Ovisno o verziji, Renault Talisman opremljen je ograničivačem i regulatorom brzine koji se mogu uključiti putem gumba na središnjoj konzoli. Funkcija ograničivača brzine pomaže vozaču da ostane unutar ograničenja brzine po vlastitom izboru. Ograničenje brzine može se mijenjati pomoću komandi za podešavanje na kolu upravljača. Regulator brzine funkcija je koja vozaču omogućuje da drži stalnu brzinu po vlastitom izboru. Tu putnu brzinu možete mijenjati pomoću komandi za podešavanje na kolu upravljača.